neki hvale, neki kude, neki kažu jeftine cene, neki nisu zadovoljni radom. Taksi. Pa gledajte kako, živa materija. Pa mi imamo negde u ovom trenutku preko 200 taksi vozila koja su u funkciji, što bi se reklo, koja rade. Imamo par ozbiljnih udruženja koja imaju veći broj vozila. E sad, primedbe, mi nismo imali neki veći broj primedbe u zadnje vreme. Naš saobraćajni inspektor u saradnji sa republičkim inspekcijama povremeno kontroliše da li sva vozila imaju sve ono što treba da imaju, da li imaju rešenje ispunjenosti uslova za obavljanje te delatnosti i da li imaju vozači taksi dozvole. Tako da smo tu podnosili određeni broj prekršajnih prijava u proteklom periodu, tako da to se nastavlja i dalje u kontinuitetu. Pomerili se cene malo? Pa dobro, cene, to sad vidite, to je uvijek bolna tačka, ali ja smatram da Pirot i dalje nema visoke cene taksi prevoza. To mogu da kažu oni koji koriste taksi prevoz, ne u Beogradu, ali nego u bilo kom gradu koje je slične veličine kao Pirot.